Ćao drugari! Danas imamo jednu malu knjižicu sa brojevima. Hajde da je otvorimo i da vidimo koji brojevi su unutra. Ovo je broj 1. Jedna lubenica. Broj 2. Dvije ribe. Broj 3. Tri viljuške. Broj 4. Četiri trougla. 5. Pet jabuka. 6. Šest olovaka. 7. Sedam oštrila. 8. Osam poklona. 9. Devet balona. 10. Deset svijeća. 11. 11 zvijezda. 12. 12 cvjetova. 13. 13 flomastera. 14. 14 lopti. I to je to. Hajde da ih prebrojimo još jednom zajedno. Idemo od početka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Drugari, imam jednu ideju. Šta mislite da ih sada prebrojimo na engleskom? Da li vi znate da brojite na engleskom? Hajde da brojimo zajedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bravo! Vi znate da brojite i na našem jeziku i na engleskom. Svaka čast! Vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!